Da li ste bezbedni na Zlatiborskom putu tokom letnje sezone kada je pojačano saobraćanje motornih vozila? Kako stati na put vozačima koji prave prekršaje redovno? Kakva je pojačana akcija u toku i koji uređaji se koriste, saznajemo na licu mesta. 152 saobraćajne nezgode od početka godine dogodile su se na putevima teritorije grada Užica, a u njima 4 lica izgubila su život. 107 lica u pomenutim nezgodama zadobilo je teže ili lakše telesne povrede. Konfiguracija terena na kom se nalaze užičke saobraćajnice nije povoljna za razvijanje velikih brzina i upravo to je, uz nesavesnu vožnju, glavni uzrok nezgoda. Prekoračenje dozvoljene brzine kretanja vozila pojačano će se proveravati i beležiti do 14. avgusta u okviru međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja. Na teritoriji saobraćajne policijske ispostave Užice broj uređaja za merenje brzine nije mali. Tokom akcije pojačane kontrole saobraćaja koriste se svi raspoloživi radarski uređaj. Radi se o modernim radarskim uređajima koji beleže brzinu kretanja na velikim udaljenostima, na velikim daljinama, a kako rade u uslovima dobre vidljivosti, da kažem danju, tako izuzetne rezultate postižu, odnosno prave se dobri snimci i uslovima smanjene vidljivosti, magle i noću. U svakom slučaju i bez dojave o lokaciji saobraćajne patrole treba poštovati dozvoljenu brzinu kretanja, jer merenja beleže i uređaj za merenje brzine u vozilima bez obeležja policije, takozvanim presretačima. Letnja turistička sezona sinonim je za gužve na državnim putevima. Što se tiče turističke sezone, a mi kao turističku sezonu gledamo period od 1. juna pa sve do kraja avgusta, do početka školske godine, pojačano je prisustvo vozila, imamo opterećene sve državne puteve koje gravitiraju ka turističkim mestima i naravno i ka Crnoj Gori, ka moru. S tim u vezi saobraćajni policajci pojačali su prisustvo na terenu, imamo povećan broj policijskih službenika kako sa patrolnim vozilima, tako i sa motociklima. Sopstvena bezbednost podjednako treba da bude važna koliko i bezbednost drugih učesnika u saobraćaju. Stoga komandir saobraćajne policije Užice apeluje sljedeće. U ime saobraćajne policije apelujem na sve učesnike saobraćaja da poštuju saobraćajne propise, da usklade brzinu, stanju puta i uslovima saobraćaja, da povedu računa o sebi i svojim putnicima u vozilu, da koriste sigurnosne pojaseve, da koriste putnici također sigurnosne pojaseve na način kako je predvideo proizvođač, da decu prevoze na propisan način i naravno prije početka putovanja da provere tehničku ispravnost vozila i da na put kreću odmah. Tokom međunarodne akcije koja se istovremeno sprovodi u 30 evropskih zemalja članica organizacije Roadpol, do 14. avgusta na terenu će svakodnevno biti najviši raspoloživi broj patrola. Stoga, prilagodite brzinu kretanja, poštujte saobraćajne propise i do kraja letnje turističke sezone naoružajte se strpljenjem zbog svakodnevnih gužvi.